Fudbalerina u Bečejskog jedinstva u nedelju 20. maja s početkom u 16:30 na gradskom stadionu u Novom Bečeju odigraće utakmicu 28. kola Vojvođanske lige Istok. U goste stiže Budućnost i Srpske Crnje, ekipa koja u trenutnom plasmanu ima 2 boda više od domaćeg tima i na tabeli prvenstva sa 40 bodova zauzima 7. mesto, dok Jedinstvo sa 38 bodova zauzima 8. poziciju. Pred domaćim fudbalerima do kraja prvenstva nalaze se još 2 kola. Oni će u narednom kolu odigrati utakmicu gostima protiv Kozara iz Banatskog Velikog Sela, dok će prvenstvo privesti kraju na stadionu Kraj Tise, gde će 2. juna odmeriti snage s Jedinstvom iz Banatskog Karađorđeva, trenutno direktnim konkurentom za što bolji plasman na prvenstvu.